Za današnje druženje pripremio sam vam još jednu od fantastičnih šahovskih minijatura. Ova današnja počinje pešakom D4, skakač F6 i nakon skakača F3, E6 usledilo je lovac G5. U pitanju je varijanta koja se zove napad Tore. Šta dalje? Crni je odlučio da igra C6. Došlo je do pomeranja pešaka E4 i nakon dolaska dame B6, beli igra skakačem na D2. Tema ovog snimka je otrovni pešak. Šta je cilj tog pešaka? Vidjet ćete u daljoj partiji. Beli žrtvuje pešaka B2, naravno u današnjoj partiji crni je prihvatio, igrajući damom na B2, izložio je svoju damu protivničkom napadu, usledio je napad skakačem, skakač preti crnoj dami i naravno crni izvlači damu vršeći kontranapad uz šah. Puno bolji potez po crnog je bio, ako se vratimo jedan potez samo nazad, umjesto da izvlači damu, da uzvrati istom merom kontranapadom i to na sljedeći način. Lovac B4 koji bi prisilio naravno beloga da se štiti lovcem, jer dama nije dobro jer pada top. U tom slučaju bi došlo do razmene uz novi šah i nakon vraćanja skakača, pošto još jednom dama mora da štiti topa, omogućio bi se povratak crnoj dami nazad na svoju polovinu table. To je najbolji put, ali u današnjoj partiji crni se odlučio, vratit ćemo se zato nazad, da igra damom B4, pokuša da izvuče svoju najjaču figuru, preteći belom kralju. Šta je igrao beli? Beli je mogao da se štiti od ovog napada, ali je odlučio da igra C3. Žrtvovao je još jednu od figura. Još jedna fatalna greška. Crni uzima pešaka C3. Zapada u takvu situaciju iz koje nema izlaska. Sledi lovac D2, odbrana od šaha i protiv napad belog. Pogledajte malo bolje. Crna dama nema ni jedno slobodno polje. Crni je prisiljen, pogledajte, crni je prisiljen da uzme najjaču figuru koja je trenutno na udaru dame, a najjača i jedina jača figura jeste top. I naravno, nakon toga ostane bez dame. Tu je partija prekinuta, očigledno da crni nije imao više nikakvog razloga da nastavi sa igrom, ostavši bez svoje ljubljene dame. Toliko za danas, do sljedećeg snimka.